Konkursi Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo odnose se na dodelu sredstava za sufinansiranje investicija u mehanizaciju i opremu poljoprivrednih gazdinstava. Jedan konkurs odnosi se na dodelu podsticajnih sredstava za poboljšanje stočarske proizvodnje, odnosno podsticajnu preradu mleka i mesa, dok se drugi odnosi na sektor voća, grožđa, povrća, uključujući i pečurke, cveća i ostale useve. Gazdinstva koje se bave ovim vrstama prerade moraju biti registrovane, pored registrovanog poljoprivrednog gazdinstva moraju biti registrovani kao preduzetnici ili pravna lica. Takođe moraju imati objekat koji je upisan u registar odobrenih objekata koji vodi Ministarstvo poljoprivrede. Ovo može da bude i na kraju konkursa, znači da imaju to rešenje o odobrenom objektu na kraju konkursa ukoliko nisu već u ovoj proizvodnji. Specifičnim uslovima koje propisuje ovaj konkurs ograničene su i količine proizvoda koji se prerađuju na gazdinstvu i to je sve u skladu sa pravilnikom o količinama, malim količinama proizvoda koji se prerađuju na poljoprivrednim gazdinstvima. Minimalan podsticaj po jednoj prijavi je 200.000 dinara i razmatraće se samo one investicije koje su jednake ili veće 400.000 dinara. Ovaj konkurs otvoren je do 23. aprila, a ukupan predviđeni iznos je do 15 miliona dinara. Mogu da konkurišu i oni stočari koji su kupili opremu od 1. januara ove godine i uz predračun. Na drugom konkursu, koji se prvi put odnosi i na ratare, za sredstva mogu da apliciraju pravna i fizička lica, preduzetnici koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Vrednost računa može da bude 200.000 dinara i više. Može da se podnese samo jedna prijava za jednu vrstu proizvodnje. Tako su sektor voće, grožđe, povrće, uključujući pečurke i cveće, jedan. Znači ovde može da se nabavi oprema, razne linije za čišćenje, pranje proizvoda, polijerke, linije za berbu, sortiranje, kalibriranje, oprema za drobljenje, sečenje, uklanjanje ostataka nakon rezidbe u voćnicima, znači sečke, tarupi, mašine za ubiranje, odnosno skidanje useva, tresači, berači, mašine skupljanje jezgrastih voća i slično, mašine za sadnju, znači sadilice i sejalice za sadnju povrća i voća i cveća, mašine za zaštitu bilja, takođe atomizeri i prskalice. Znači to je uglavnom oprema, ukoliko se oprema koristi u hladnjačama i objektima, ti objekti takođe moraju biti u vlasništvu podnosioca zahteva. Što se tiče ratarske proizvodnje, to je sektor ostali usevi, ovde takođe nisu predviđene sve one mašine na koje su poljoprivrednici navikli, ali tu su mašine za dopunsku obradu zemljišta, kultivatori, gruberi, podrivači, setvospremači, drljače, rotositnelice, rotofreze, valjkovi za poslosetvenu obradu zemljišta, međuredni kultivatori, zatim mašine za đubrenje, rasipač mineralnog đubriva, mašine za setvu, sejalice za setvu žitarica, odnosno industrijskog bilja, mašine za transport prikolice, znači su predviđene i mašine za zaštitu bilja, atomizeri i traktorske prskalice. Iznos bespovratnih sredstava je 60% od ukupno prihvatljivih troškova, dok je za žene, nosioce gazdinstva mlađe od 40 godina, koje rade u otežanim uslovima za poljoprivredu, povrat 70%. Minimalni iznos bespovratnih sredstava je 120.000, a maksimalni 880.000 dinara. Pomenuti konkurs otvoren je do 29. aprila, a svim poljoprivrednicima koji žele da konkurišu za podsticaje, na raspolaganju su savetodavci poljoprivredne stručne službe koji će im pomoći u prikupljanju dokumentacije.